Kineska kompanija Haitian kupila je dve parcele u industrijskoj zoni Rumska petlja površine od oko 36,5 hektara, na kojima će u prvoj fazi biti sagrađene hale od oko 100.000 metara kvadratnih. Sama vrednost investicije od 100 miliona dolara jeste rekordno visoka i najviša u prethodne tri decenije, ono što je predsjednica i rekla s jedne strane, a s druge strane visoko kvalifikovana snaga i ono što su oni spremni da paralelno rade jeste da edukuju radnu snagu, dakle da uđu u naše srednje škole, da uđu pretpostavljeni na fakultete u Novom Sadu i u Beogradu koji su tu blizu nas. Dakle, to je ono što je najveća težina i najveći smisao svega ovoga. Očekuje se da će radovi na izgradnji početi već ove godine. Prijem prvih radnika početkom sledeće, a krajnji rok za realizaciju je 2024. godina, najavljuju u kompaniji. Najprije bih želeo da se posebno zahvalim opštini Ruma na ljubaznošću i na podršci tokom pripreme ove investicije, posebno na profesionalnom, prijateljskom odnosu i efikasnošću u radu. Haitian Machinery će ne samo ulagati u Rumu, već će sarađivati sa mnogim lokalnim kompanijama. Tako da ova investicija će pomoći razvoju Rume, a i razvoju cele Srbije. Tako da još jednom želim uspeh i sve najbolje i Rumi i Srbiji i Haitianu. Kineska kompanija će zaposliti oko 300 radnika koji će zarađivati od 650 do preko 1000 evra mesečno. Ova investicija je značajna kako sa aspekta otvaranja novih radnih mesta, angažovanja visoko i srednje kvalifikovane radne snage, kao i velikog broja kooperanata sa teritorije naše opštine, tako i sa finansijskog aspekta priliva sredstava u opštinski budžet u iznosu od 3 miliona eura od prodaje zemljišta, čime definitivno još jednom dokazujemo odgovoran i uspešan rad naše opštine. Kompanije koje donose prosperitet, inovativnost, mogućnost napretka i otvaranja novih poslovnih mogućnosti su i tekako dobrodošle u našu opštinu, jer ovako značajnim investicijom i dobrim poslovanjem mi stvaramo našim sugrađanima uslove za još bolji i kvalitetniji život. Kompanija ima fabrike u Nemačkoj, Austriji, Turskoj, Tajlandu, Brazilu, Meksiku, Indoneziji i Indiji, a ovo je prva investicija u Srbiji. Pogoni nove kompanije nalazit će se u industrijskoj zoni Rumska petlja iza pogona kinesko-danske kompanije Healthcare, tako da će ovo biti još jedna kineska investicija u Rumi, ali ujedno i najveća investicija u posljednjih 30 godina. Kako je najavljeno, vrednost investicije je 100 miliona dolara, a u Rumi će se proizvoditi mašine za brizganje, CNC mašine, mašine za livenje pod pritiskom i automatizaciju.